tužilaca. O novoj verziji tužilačkih zakona inostrani partneri izjasnit će se 10. maja, kazao je potpredsjednik vlade Dritan Abazović. U NVO sektoru saglasni da su promjene u tužilaštvu neophodne, ali samo ako su sprovedene legitimno. Izmjene tužilačkih zakona za cilj imaju depolitizaciju tužilaštva, saopštio je potpredsjednik vlade Dritan Abazović. On je na sjednici Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu kazao da je trenutna situacija u toj instituciji kataklizmična, te da će usvajanje ovih izmjena stvoriti uslove za izlazak iz VD stanja i dijalog. Usvojeni su prijedlozi inostranih partnera koji će, se ističe Abazović, o konačnoj verziji zakona izjasniti 10. maja. Moramo da kažemo da smo mi u odnosu na inicijalni predlog uradili veliki korak unapred. Jedno je, eliminisali smo potpuno zakon o specijalnom državnom tužilaštvu. To je prvo. A nakon toga brojne stvari na koje su oni ukazali smo detektovali i usvojili. Jedno je bilo, čisto da demistifikujem, jedno je bilo da se ne biraju 5 uglednih pravnika, nego da se traži ono što oni nazivaju external body, dakle da makar jedan od tih 5 bude nekako izvan te klasičnog institucije prijavljivanja preko skupštine, i za nas je bilo sasvim prihvatljivo da to budu nevladine organizacije. A iz NVO sektora ističu da iako nema sumnje da je tužilaštvo postupalo selektivno i da mora snositi posljedice, način na koji parlamentarna većina sprovodi reforme nije odgovarajući. Iz tog razloga smjene u tužilaštvu moraju da budu iznesene legitimno. I zamislite, recimo hipotetički, da se sada promijeni tužilaštvo i otvore neki slučajevi visoke korupcije, recimo vezani za lidere nekih političkih partija. I da se onda promijeni vlast i ponovo promijeni tužilaštvo, a povuku te optužnice. Znate šta to znači? Vi pravnici znate, ali pošto nas građani gledaju, to znači da tim ljudima nikad više ne može biti suđeno za ta krivična djela. Ja bih bio presrećan da možemo na način kako ste vi to zamislili ovaj posao efikasno da završimo u vrlo kratkom roku. Ali sam s druge strane potpuno siguran da ukoliko ga ne završimo u kratkom roku, nećemo biti u prilici da ga završimo uopšte. Ćalović Marković navodi da bi bilo bolje da je prijedlog izmjena tužilačkih zakona potekao od vlade. Tužilaštvo mora da se mijenja, ali, kaže ona, loše sprovođenje te promjene svima će se opisati.